dolazak načelnika glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske. Pozdrav! Vede! Ho! Ročnice i ročnici na dragovoljnom vojnom osposobljavanju, pozivam vas da pristupite davanju svečane prisege. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava i zakona, da ću savjesno i odgovorno izvršavati službene zapovjedi, braniti suverenitet i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske, te poštivati i štititi temeljna načela slobode i jednakosti. Prisežem! Ročnice i ročnici, čestitam vam na danu i svečanoj prisezi. Poštovani izaslanici predsjednika Republike Hrvatske, ministra obrane, poštovani roditelji, rodbina, prijatelji naših ročnika, kolegice i kolege i prije svega poštovani dragi ročnice i ročnici, sve vas srdačno pozdravljam i koristim priliku još jednom čestitati svakom ročniku, svakoj ročnici i ročniku koji su danas položili prisegu. Također koristim priliku i zahvaliti se na odluci i odabiru da odslužite dragovoljnu vojnu obuku. Danas ste položili prisegu. Što je to prisega? Prisega je u svakom društvu jedan prilično formalan, svečani i visoko simbolični čin. Međutim, prisega je zakonom propisana i riječi prisege su u zakonu. Ipak, to je više svojevrsni moralni ugovor između svakoga od vas i države, nego što je to nekakva pravna obvezujuća norma. Ako ikad u svojoj karijeri budete u dilemi kako postupiti, kako reagirati, prisjetite se riječi današnjeg prisege. Današnjom prisegom niste se obvezali na lojalnost i poslušnost nijednom pojedincu, nijednoj organizaciji ili instituciji. Obvezali ste se na poštivanje i obranu domovine, na obranu njenog suvereniteta i integriteta i obvezali ste se da ćete poštivati njezin ustav i njezine zakone. Drago mi je, nadam se da većina od vas kroz ovo dragovoljno vojno osposobljavanje vidi sebe sutra kao profesionalnog vojnika. Život profesionalnog vojnika je zanimljiv, pun iznenađenja, izazova, ponekad i teškoća. Evo, nekad nam pada kiša, nekad nam je hladno, nekad vruće. Ali isto tako, život profesionalnog vojnika je pun prilika. Pozivam vas da se hrabro suočavate sa svim izazovima u svojoj karijeri i da iskoristite sve prilike koje vam sustav stavlja pred vas. Naša je temeljna zadaća da budemo spremni za obranu domovine. Svijet oko nas, vidimo, mijenja se ubrzano. Šta to znači za nas? Mijenja se i način na koji se vode ratovi. Kakvi će se ratovi biti sutra, niko od nas ne može sa sigurnošću reći. Međutim, za nas vojnike to ne znači puno. Mi za svaku situaciju u budućnosti, za svaki rat s kojim bi se mogli suočiti, moramo jednostavno biti spremni. Kako da budemo spremni? Moramo stalno učiti, stalno vježbati, stalno se obučavati. Stoga vas pozivam da budete uporni, marljivi, da profesionalno pristupate svojim zadaćama i da budete ambiciozni. Ciljajte visoko
budite dobri, budite u stvari najbolji. Na kraju, još jednom koristim priliku svakome od vas zahvaliti se na današnjoj prisegi. Svima vama želim duge i uspješne karijere i sve najbolje u osobnom životu. Hvala i ostanimo svi domovini vjerni.